Svu negativnu energiju. Ne dozvoljavam ništa negativno da se vrati vama, vašoj porodici, niti meni i moje porodici. Neka svako ko je pravio zlo se vrati odakle je došlo. A vaša duša neka bude oslobođena. Neka Idemo, šta se desilo? Šta se desilo? Ne znam. Nisi bio tu? Šta si video? Kako je sve dobro, Otvori oči. Šta se desilo? Kako nešto da mi broj. Lecka je pala. Gledajte. Zemo, šta se desilo? Vidite. Lecka je pala. Šta se desilo? Šta si osjećala kroz telo? Dobro. Lepo? Da. Aj, ustani gore. Je vuklo na dole, šta si video? Kako temnina, kako dupka nešto na uzem i da me vleče, te ubijam nešto, sve kako koža mi se ne je žila. Šta još si video? Svetlina posle. A svraku? Da. Kako izgleda? Ne mogu da opišem. Vrana? Vrana nešto od crno. Gledate? Crno. A ti šta si osjećala? Јас сега се усеќам многу добро. Прво усеќам уште некоја тежина, ама сега усеќам дека како излегце ми нешто убаво тука и тераме да се Енергија. смеам. Енергија, Зема. Da.